Sredinom ove godine formiran je multidisciplinarni tim općine Tešanj koji okuplja predstavnike ustanova nadležnih za problematiku nasilja u porodici i nevladinog sektora. Misija Federalne strategije za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici je osnaživanje lokalnih zajednica za borbu protiv nasilja i prevenciju nasilja kroz razvijanje planova prevencije, efikasno funkcioniranje servisa usluga, uspostavljanje referalnih mehanizama, razvijanje partnerstava između vladinog i nevladinog sektora te realizaciju projekata na nivou lokalnih zajednica s ciljem prevencije nasilja i jačanja porodice sa akcentom na ekonomsku i odgojno-obrazovnu funkciju. Na nivou općina aktivnosti na dostizanju ovih ciljeva koordinira lokalni multidisciplinarni tim. Danas smo imali jednu sastanak tima sa proširenim članovima, znači sa gostima, i u suštini to je bila jedna radionica u kojoj smo imali goste iz drugih općina, iz centra vlade federacije, a u cilju razmjena iskustava i primjeri dobre prakse u drugim općinama koji postupaju slično kao i mi, koji imaju već formirane multidisciplinarne timove i koji već imaju aktivnosti koje traju par godina. Suorganizator radionice zajedno sa multisektorskim timom u Tešnju je Gender centar Federacije BiH, čiji je cilj da kroz predavanja, radionice i medijska gostovanja pruži podršku jačanju multisektorskih timova u lokalnim zajednicama i unapređuje njihove kompetencije. Sve ove aktivnosti koje mi realiziramo kao podrška općinskom i kantonalnom nivou se zapravo provodi kroz strategiju za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici Federacije Bosne i Hercegovine, čiji je zapravo i koordinator, Gender centar kao koordinator izradi samog dokumenta i njegove implementacije, a aktivnost se provodi kroz projekat koji je podržan od strane UN Women programa u Bosni i Hercegovini i uz financijsku podršku Švedske razvojne agencije SIDA. Znači, to je nekako već dugi niz godina kontinuitet takve vrste podrške, a naše podrške na nivou općine ili kantona, kako bismo zapravo unaprijedili rad sami stručnjaka, institucija, nevladinih organizacija na lokalnom i kantonalnom nivou, kako bi zapravo problematika nasilja bila na prvom mjestu, jel, da radimo na prevenciji, a onda, nažalost, kada se tako nešto i dogodi, da smo u stanju da odgovorimo na najbolji mogući način na potrebe samih žrtava nasilja, ali i na sankcionisanje i na rad na kraju sa počiniteljima nasilja. Temu iz domena psihologije koja govori o odnosu prema žrtvama porodičnog nasilja obradila je i prezentirala psiholog doktorica Nermina Vehabović-Rudeš. U temi sam pokušala da prezentiram potrebu da svako ko se bavi nasiljem, znači svaka institucija i svi zaposlenici koji se bave nasiljem u tim institucijama bi se zapravo trebali pitati šta rade sa svojom ljutnjom, šta rade sa svojom agresijom, šta rade u kontaktu sa ljutnjom i agresijom drugih ljudi, jer nekako kad posmatramo nasilje, posmatramo ga kao neki fenomen izvan nas. A nasilje se može svakome desiti, nema oni koji su nekako vakcinisani protiv nasilja. Jako je važno znati onda kako da postupamo sa svojim emocijama, šta da radimo i u susretu sa samom žrtvom, kako je ne bi sažaljevali ili naprečesto osuđivali. Zato je taj rad na sebi jako bitan. U općini Gornji Vakuf Uskoplje multisektorski tim formiran je 2019. godine kao rezultat potrebe za rješavanjem rastućeg problema nasilja u porodici. Djeluje na unapređenju zaštite i pomoći žrtvama nasilja. Predstavnici tima prisustovali su sastanku u Tešnju gdje su predstavili svoj rad te sa prisutnima podijelili svoja iskustva. Ono što je najvažnije u ovom djelovanju u slučajima nasilja u porodici jeste taj multisektoralni pristup. Znači, saradnja i umrežavanje svih institucija i ustanova koje se susreću sa nasiljem u porodici. Saradnja u smislu da se slučajevi nasilja u porodici rješavaju brže, efikasnije i puno kompletnije kada se radi zajedno, a ne pojedinačno u jednoj ustanovi, recimo. Osim te saradnje, jako je važna edukacija. Edukacija od vrtičke dobi pa do odrasle dobi, znači o tome šta je to nasilje, na koji način ga prepoznati, gdje prijaviti i sve ostalo što se toga tiče. Znači, mi smo sredina, inače u Bosni i Hercegovini teško prepoznajemo nasilje. Nasilje nije samo fizičko nasilje, može biti psihološko, materijalno, i nasilje nije nešto što se dešava između četiri zida, nego je problem cijele zajednice.
Gender centar ima za cilj da unaprijedi jednakost i ravnopravnost spolova u Federaciji Bosne i Hercegovine, te da implementira načela sadržana u međunarodnim konvencijama i sporazumima za potrebe vlade federacije, stručnih tijela vlade, federalnih ministarstava i drugih federalnih ustanova i institucija. Već od 25. novembra kreću aktivnosti u sklopu takozvanih 16 dana aktivizma borbe protiv nasilja u porodici, koji se u Bosni i Hercegovini kontinuirano obilježava dugi niz godina. U tom periodu provode se aktivnosti na području cijele Bosne i Hercegovine, od uličnih akcija, edukacija, predavanja okruglih stolova do medijskih gostovanja. Sastanak multidisciplinarnog tima imao je za cilj i da definiše aktivnosti kojima će općina Tešanj kao lokalna zajednica dati svoj doprinos u borbi protiv porodičnog nasilja kroz 16 dana aktivizma borbe protiv nasilja u porodici. Daćemo mi svoje učešće, planiram neke aktivnosti uključiti osnovne i srednje škole, škola i svakako medijski nastupi na lokalnim medijskim kućama u smislu promicanja borbe protiv nasilja u porodici i poznavanja javnosti sa mehanizmima kojima raspolažemo, sa resursima i sa načinima borbe protiv nasilja u porodici. Ono što će Gender centar uraditi, odnosno imati aktivnost pored svih ovih sastanaka i edukacija koje realiziramo na terenu, imat ćemo dvodnevnu konferenciju 6. i 7. decembra u Sarajevu, koja je zapravo prilika da se stručnjaci iz svih kantona Federacije Bosne i Hercegovine, ali naravno iz federalnog nivoa, razmine informacije iz proteklog perioda šta se uradilo na polju nasilja u porodici i da se zapravo vidi koji su to sljedeći koraci. Tema na toj konferenciji, pored ovih prezentacija iz svih 10 kantona, jedan od panela će biti na temu pitanja femicida, s obzirom da znamo da je u ovoj godini imali smo nekoliko slučajeva ubistava žena kao posljedica nasilja. I cilj nam je zapravo da renomirani stručnjaci iz ove oblasti govore o problemu i pristupu tom vrlo ozbiljnom problemu, odnosno najtežem ishodu nasilja kao posljedica nasilja, da zapravo govorimo o svim mogućim zakonskim rješenjima, onome što je potrebno promijeniti, unaprijediti, kakav je pristup neophodan i na koji način možemo prevenirati takvo strašne ishode koji se nažalost dešavaju u Bosni i Hercegovini. Podaci prema istraživanjima o nasilju nad ženama u Bosni i Hercegovini pod nazivom Dobrobiti i sigurnost žene govori da je 36% žena u federaciji, a 39% žena u Republici Srpskoj iskusilo neki oblik nasilja. Uticaj nasilja može biti ozbiljan i dugotrajan. Osobe koje su pretrpjele neki oblik nasilja obično trajno osjećaju emocije poput straha, šoka, srama ili bijesa. Većinom takve osobe žive sa dugotrajnim psihičkim posljedicama, kao što je osjećaj ugroženosti, depresije, nedostatka samopouzdanja i poteškoća sa spavanjem. Ključni resurs za prevenciju i zaštitu od nasilja na osnovu spola i nasilja u porodici se nalazi u Zakonu o ravnopravnosti spolova u Bosni i Hercegovini i Konvenciji Vijeća Europe o prevenciji i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u porodici. Zakon o zaštiti od nasilja u porodici predviđa multidisciplinarni pristup o postupku zaštite žrtava nasilja u porodici, te donošenje protokola o saradnji između institucija za područje jedne ili više općina.